formiranje komisija koje će pratiti realizaciju konkursa za subvencionisanje poljoprivredne proizvodnje bila je jedna od tema sednice opštinskog veća. Opština Knjaževac je naime raspisala nove konkurse namenjene razvoju agrara, od kojih je prema mišljenju većnika Gradimira Živkovića jedan od interesantnijih, onaj za nabavku opreme za preradu voća, povrća i mleka. Opština Knjaževac nastavlja sa subvencionisanjem poljoprivrednika, to jest registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. U toku je raspisano je 4 konkursa i to je konkurs za podizanje višegodišnjih zasada pod voćem. Drugi konkurs je za podizanje medonosnog bilja, to je za pčelare. Treći konkurs jeste za podsticaje u jačanju organske poljoprivredne proizvodnje. I četvrti konkurs jeste za dodeljivanje sredstava za preradu voća, povrća i mleka. Ja bih se posebno osvrnuo na ovaj zadnje pomenuti konkurs za preradu voća, povrća i mleka, s obzirom da smo mi opština u zadnjih 5-60 godina dosta ulagali u podizanje zasada i u druge namene i da je došlo vreme da pomažemo sva ona gazdinstva koji imaju svoje ideje, mogućnosti, koji imaju već neke svoje površine pod zasadima voća i povrća, da im pomognemo da organizuju svoju mini proizvodnju na gazdinstvu i samim tim pomognemo njima da mogu da povećaju svoja primanja, a i da smanjimo neke viškove pojedinih voća koje u pojedinim godinama imamo problem oko realizacije otkupa. Nadamo se da će biti zainteresovanih, ukoliko ima više zainteresovanih u narednoj godini će se to produžiti, jer svakako svaka nivo poluproizvoda ili gotovih proizvoda koje će plasirati dodatno će povećati njihove prihode, a samim tim i omogućiti bolji plasman i komšija, rođaka i ostalih da mogu da prodaju voće u komšiluku. Konkurs za subvencionisanje podizanja višegodišnjih zasada voća produžen je do 15. oktobra. Na sednici je usvojen i predlog odluke o raspisivanju javnog oglasa za davanje u zakup poljoprivrednog zemljišta.